Rec Hadžija, šeć pitanje. Ja, pitanje moje glasi. Odustao sam klanjat dženazu onima koji ne ima petak i džumu i onom koji ne klanja drugim dženazu. Jesam li u pravu ili sam u grijehu? Lata me gradi Hadžija. Kako se zoveš ti? Ajan Velić. Velić Ajan, maša Allah, te varje. Nis Hadžija pogriješio. Pa ovako, molim vas, nisam Hadžija, neću moći ni bit, ali ipak vi ste meni skoro peta generacija. Od, recimo, mali nogu išao sam sa djedom, pa sam išao sa ocem, sa puncem i sa svima, recimo u džamiju, pa družio sam se s onim koji su od mene pametniji i bogatiji. Kad je trebala materijalna pomoć, oni su nam pomagali, a kad je trebala pomoć neka u savjetima, oni su nam pomagali drugi meni koji su od mene znali više. Lijepo. Allah ti dao svako dobro. Braća moja, što se tiče dženaze, bilo bi lijepo da svi imami, bilo bi lijepo da imama, da kažu ko nije klanjao pet vakata i ko nije dolazio na džumu, nismo ga vidjeli, nećemo mu klanjati dženaze. Nema ništa dženaze. Da ljudi koji ne klanjaju vide, ne možeš ti završiti. Čovjek nije nikada Allahu na sreću pao, ili u redu. Ne zna kako džamija izgleda unutra. I preseli i dođu i klanjuju dženazu. I onda kažu ljudi, hoćemo li mu halaliti? Hoćemo. Još to tri puta ponovi. I kaže da mu Allah oprosti eventualne grijehe. Kakve eventualne grijehe? Pa samo je život grije. Nikad ni klanjao, ni postio, ni zekija davao, Allaha nije obožavao. Ne zna za Allah, ne zna što znači la ilaha illallah. I kaže da mu Allah oprosti eventualne grijehe. Da si rekao da mu Allah primi eventualna dobra djela, to bilo ispravnije nego ovo prvo. Znači, treba je ostaviti ljudima da poslanik sa osam je došao mnogo dana u džamiju. I kažu, sad dženazu, hajpanja prišao, kaže, ima li ovaj čovjek duga? Kažu, ima li on poslanče? Kaže, on ga vratio? Kažu, nije. Kaže, klanjajte mu dženazu. Pa se okrenuo, kaže, klanjajte. Ja neću, kaže, vi mu klanjajte dženazu. Zbog duga. Šta je u šerijetu teže? Biti dužan nekome ili ostaviti namaz? Ostaviti namaz. Kakav dug? Namaz je temelj vjere. Koga nema, nema, srušio je svoj, te nema vjere. Tako da, treba ostaviti dženazu takvim ljudima, nek se ljudi uče. Kada umreš, ko će ti klanjati dženazu? I ko će dojdeti kupa? Pa bi drugačije rednuđu, kada on zna, on će preseliti i ukopati se među muslimane i ništa će mu lijepo od metra i po biti postavljeno i bit će ukopan na najljepši način i nakon toga čovjek se onda opusti i ponaša se, znači raskalašeno. Ti si musliman i moraš biti musliman. A musliman se ne može biti samo po imenoj i političnoj karti. Moraš biti musliman.